stabilno je ostvarenje, izvršenje budžeta, znači trošenje je nešto manje u odnosu na idealno iz razloga investicionih radova kod svih korisnika, znači onda kod osnovne škole Dušan Radović, kod socijale, to je sad ide redovno, tako da mi nemamo problema sa izvršenjem budžeta i mislim da će tako biti do kraja godine. Budžet je po 36. ostvaren sa 46,5%, dok je izvršenje slabije, to sam već rekla. Ovog trenutka je to iznad 73%, a izvršenje iznad 50%. U toku su, znači, građevinski radovi na sanaciji, rekonstrukciji mosta Gazela. Počeće se sa izgradnjom novog mosta, drugi ring. Radi se oko zatvorenog bazena. Završeno je, danas je išlo plaćanje prema direkciji za presvlačenje ulica u gradu i selima, tako da će u narednih dva meseca sve investicije biti završene, znači i bit će potrošen dobar deo sredstava za investicije koje je u planu za ovu godinu. Koji izvori su dobri, odakle stižu sredstva? Nama su najveći deo punjenja budžeta iz poreskih prihoda, to je nešto više od 62%, 62,5%, ostalo su transferi Republike i drugi neporeski prihodi, razne naknade iz prodaje nepokretnosti i drugi. Mi jesmo jedna od možda najlikvidnijih opština u Srbiji. Trenutno imamo u oročeni depozit 150 miliona dinara i još 150 miliona dinara na računu.